Fudbalski klub Vojvodina uhvatio se u koštac da osposobljavanjem i angažovanjem kvalitetnih kadrova bude ravnopravan ostalim evropskim klubovima, istaknuto je na početku konferencije za novinare. Kako kaže predsjednik kluba Ratko Butorović, svjesni su da samo znanjem, energijom i dobrim kadrovima mogu konkurentno funkcionisati u zemljama Evropske unije. Interesovanje za dobre transfere postoji. Zemlje Evropske unije prate naš rad. Iskazuju interesovanje za naše znanje i kvalitet, što rezultira dobrim transferima izraženim u eurima. Naše preduzeće postaje poznati brend u Evropi, o nama se u Evropi priča, jer transferi znanja i kvaliteta koje ostvarujemo u Nemačkoj, Holandiji, Španiji, Švajcarskoj, Rusiji, Italiji, pojačavaju neophodan kvalitet preduzeća u pomenutim zemljama, a koji do sada nisu, nažalost, oni imali. Ipak, zbog PDV-a na transfere, uprava kluba ne može biti zadovoljna. Kako kaže Butorović, Vojvodina ne traži nikakvu pomoć, plakete i priznanja koja se dodeljuju dobrim privrednicima i izvoznicima. Traže samo jedno, da ne budu kažnjavani što izvoze kvalitet u Evropsku uniju. Butorović dodaje da ih nikada niko iz pokrajine ili države nije posjetio i rekao neku lepu reč o deci u klubu ili zaposlenima. Verovatno ne znaju našu adresu, kaže on, ali zato sve inspekcije i poreski organi adresu znaju na pamet.